Poštovani gledalci, dobrodošli u informativnu emisiju Na licu mesta. Održano finalno takmičenje sportskih igara mladih u organizaciji Sportskog saveza Šapca i uz podršku grada. Manifestaciju svečano otvorio gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić, učenici osnovne škole Nata Jeličić, apsolutni pobednici takmičenja. Tokom sedmice pripadnici saobraćajne policije sprovode međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja sa akcentom na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Ekonomska škola Stana Milanović, prva obrazovna ustanova u Šapcu koja je otvorila džački klub. Kutak posvećen aktivnostima učenika. Fudbaleri Mačve odigrali nerešeno protiv Tekstilca. Metaloplastika poražena od islandskog Valura. Rukometašice Medicinara na domaćem terenu savladale na ISU 25:22 i preuzele četvrtu poziciju na tabeli. U Šapcu sutra promenljivo oblačno uz mogućnost kratkotrajne kiše. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić nedavno je poručio da je došlo vreme za osnivanje velikog pokreta za narod i državu. Vreme je za osnivanje velikog pokreta za narod i državu koji će imati snage da ubrza ekonomski rast Srbije i odbrani naše nacionalne i državne interese, naveo je Vučić na Instagram stranici Budućnost Srbije. Vučić je u martu prošle godine u Vranju najavio formiranje narodnog pokreta za državu i pozvao građane da se priključe pokretu za budućnost naše dece. Mislim da je krajnje vreme i mislim da je pravo i najbolje vreme za formiranje jednog širokog narodnog pokreta. Pred nama nisu laka vremena, sudbonosna vremena i za Evropu i za svet. Mi moramo da ujedinimo sve snage svih ljudi koji žele dobro Srbiji, bez obzira na njihova ne uvek istovetna mišljenja po različitim pitanjima, i to je moj pokušaj da pronađemo najbolji odgovor za sve one koji bi iz polja i iznutra i na svaki drugi način da sruše Srbiju. Više ću o tome u narednim danima. U tehničkoj organizaciji Sportskog saveza Šapca uz podršku grada danas je održano finalno takmičenje sportskih igara mladih, a pobednici nastavljaju takmičenje na završnoj smotri. Manifestaciju je svečano otvorio gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić. Učenici osnovne škole Nata Jeličić apsolutni su pobednici takmičenja. Sportske igre mladih su velika regionalna manifestacija u kojoj nastupaju deca iz 90 lokalnih zajednica. Kod nas iz 30, među njima je i Šabac. U tehničkoj organizaciji Sportskog saveza finalni dan održan je u takmičenjima na poligonima spretnosti i u malom fudbalu. Za dečake i devojčice, a na borilištu i tribinama bilo je oko 600 osnovaca. Manifestaciju otvorio gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić. Pod sloganom "Budi deo igre, čuvajmo našu planetu", zaista veliki broj šabačkih osnovaca danas na ovom takmičenju sportskih igara mladih. Želja nam je da animiramo svu decu u osnovnim školama da uzmu što aktivnije učešće u ovim sportskim igrama, u isto vreme da čuvamo našu planetu, da učimo i kako recikliramo, kako odvajamo otpad, kako se ponašamo prema smeću, sve to kroz igre, kroz nagrade, kroz lepo druženje, pre svega danas u Šabačkoj gimnaziji. I ja sam siguran da će ova deca biti novi sportski šampioni našeg grada, da će danas krenuti u neka nova osvajanja tih sportskih visina, a sve kroz igru i druženje, i to je i svrha svega ovoga. A naravno, završnica je kroz regionalna i državna prvenstva i na kraju najbolji odlaze na sportske igre mladih u Split, gde će biti i predstavnici Slovenije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske zajedno sa šampionima iz Srbije. U malom fudbalu u kvalifikacijama je učestvovalo 11 muških i 3 ženske ekipe.
jer će samo najbolji nastaviti takmičenje. U kategoriji poligona spretnosti nadmetalo se 10 mešovitih timova. Ovo je edukativna ekološka radionica gde mi širom Srbije po gradovima pokušavamo da kroz manifestaciju ovoj događaj naučimo decu o zaštiti čovekove okoline zajedno sa takmičenjem u malom fudbalu u ženskom i muškom uzrastu dece 2008. i mlađe. Narednih dana i meseci će biti isto tako takmičenje u 5-6 sportova gde će deca grada Šapca i okoline imati priliku da se takmiče, druže pre svega, uče se toleranciji, uče se prelepim stvarima koje nosi sport. Deca su uživala na terenu, ali i njihovi drugari na tribinama koji su zdušno navijali za svoju školu. Spremali smo se na fizičkom, ali nešto. Mislim da će biti okej. Šta je najteže u ovom poligonu? Sad tek, ne znam, nisam slušao šta je pričao, ali ne znam tek sad šta je najteže. Na časovima fizičkog smo se spremali za ovaj poligon i došli smo ovde sa tim da se vratimo kući i da se dobro zabavimo. U svakoj kategoriji najbolji su nagrađeni priznanjima koji su podelili zamenik gradonačelnika Milan Mačvan i gradski većnik za sport Mile Isaković. Mislim da su sportske igre mladih nešto što je svima nama na ponos, fenomenalno organizovano, drago mi je što je to bilo u Šapcu, okupilo veliki broj mladih, nekako su mladi i sport dobitna kombinacija uvek, tako da to treba da negujemo, da probamo da stvaramo neke nove šampione i da na taj način šaljemo neku pozitivnu sliku. Pobednici u svakoj kategoriji biće naši predstavnici u Kraljevu na takmičenju regiona Zapadne Srbije. Apsolutni pobednici su ekipe osnovne škole Nata Jeličić u malom fudbalu za devojčice i dečake i u poligonu spretnosti. U okviru projekta Digitalno osnaživanje mladih poljoprivrednika koji realizuju Udruženje Mladi poljoprivrednici Srbije i mediji AgroNews, juče je u Centru za stručno usavršavanje održana edukativna tribina za mlade poljoprivrednike. Više od 20 mladih poljoprivrednika šabačkih sela dobili su detaljna uputstva kako da upravljaju e-agrar nalogom, ali i da saznaju više o IPARD fondovima i podsticajima. Opšti cilj projekta je unapređenje položaja poljoprivrednika kroz digitalno osnaživanje i pravovremeno informisanje o aktuelnim javnim pozivima. Program se realizuje u periodu od 1. septembra prošle godine i traje do 31. maja. Agromarket Mašineri je članica Agromarket Grupe i ekskluzivni zastupnik svetski poznatih i priznatih brendova poljoprivredne mehanizacije. Kupcima obezbeđuju najbolja inovativna rešenja i zadovoljavaju najrazličitije potrebe gazdinstava i kompanija u skladu sa njihovom veličinom. Savremena poljoprivredna proizvodnja ne može se zamisliti bez primjene precizne poljoprivrede u obradi zemljišta, što podrazumeva savremene mašine. Kompanija Agromarket u svom portfoliju proizvoda i sektoru Agromarket Mašineri nudi poljoprivrednim proizvođačima najbolja rešenja kojim se postiže i ušteda i efikasnost u obradi zemljišta. Tendencija na tome i normalno sve uz kompjutersko vođenje i satelitsku navigaciju, jel? Koja je neophodna da bi to bilo precizno i opravdalo ime precizna poljoprivreda. Nije samo precizna poljoprivreda kao precizna poljoprivreda. Smanjenje troškova, učinka, sve manje raspoložive kvalitetne radne snage, sve više farmeri kupuju skupe i kvalitetne mašine jer su prinuđeni da sami rade. Između ostalog, vi morate to da kao firma da ispratite i da pratite svaki trend u poljoprivrednoj tehnici. Osim savremenih mašina, neophodna je edukacija proizvođača i kompanija Agromarket sa svojom stručnom službom nastoji da na predavanjima koje organizuje odgovori na sva pitanja i nedoumice. Dajemo ne samo podršku tome, nego podršku i u znanju i u after salesu, to znači i servis posle prodaje, znači brigu o kupcu. Da li je to u pitanju mehanizacija, da li je u pitanju đubrivo, seme, hemija, da li je neki dobar savet za obradu zemljišta, setvu ili prihranu ili koje dobro seme, mi smo tu uvek za naše klijente. Stručnjaci Agromarketa za preciznu poljoprivredu su spremni da farmerima pomognu na svakom koraku, od izbora rešenja do pružanja personalizovane i precizne postprodajne podrške.
Pripadnici saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova od danas do 25. februara sprovodit će međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila, saopštavaju iz MUP-a. Akcija se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja članica organizacije Road Pola. Poseban akcenat će biti na kontroli poštovanja odredbi zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima, kao i prevoza tereta i ispunjenosti opštih uslova za učešće u saobraćaju vozača teretnih vozila i autobusa. Statistika pokazuje da su u prošloj godini teretna vozila učestvovala u 5.535 saobraćajnih nezgoda, od kojih su gotovo dve trećine izazvali upravo vozači ovih vozila. Autobusi su učestvovali u 1.553 saobraćajne nezgode, od kojih su oko trećinu izazvali vozači autobusa. Saobraćajna policija je u istom periodu u kontroli saobraćaja otkrila oko 132.000 prekršaja koji su izvršili vozači teretnih vozila i 5.200 prekršaja koji su učinili vozači autobusa. Od danas je ponovo moguća naplata računa za struju na šalterima Elektroprivrede Srbije koji zbog hakerskog napada nisu radili više od dva meseca. Vršilac dužnosti generalnog direktora EPS-a Dušan Živković rekao je da ponovo rade svi šalteri EPS-a u celoj Srbiji, kao i da je oko 340.000 korisnika napravilo nalog na portalu Uvid u račun, putem kojeg također mogu da plate svoje račune za struju. Živković je naveo da je snabdevanje potrošača bilo sigurno i stabilno u prazničnom periodu i da je sistem bio bezbedan sve vreme. Ekonomska škola Stana Milanović prva je obrazovna ustanova u Šapcu koja je otvorila đački klub. Kutak je posvećen učenicima, poseduje deo za profesionalnu orijentaciju, prostor za čitanje, ali i izvođenje radionica, rad na računaru i realizaciju projekata. Postavljen je i projektor koji će biti korišćen za multimedijalne prezentacije. Tokom zimskog raspusta obavljeni su unutrašnji radovi na sanaciji jedne od učionica u staroj zgradi ekonomske škole, a potom su oslikani zidovi kako bi učenici imali prijatan prostor za odmor, relaksaciju i učenje. Klub je osnovan s namerom da učenici imaju mesto za sebe i mesto gde mogu da samostalno kao i uz pomoć profesora i ostalih prosvetnih radnika ostvaruju neke nove ideje, rade školske projekte i imaju svoj mir i van časova. U kutku se nalaze takođe i određeni segmenti gde učenici mogu da saznaju razne dešavanja u školi, bitne događaje, da steknu neka nova znanja o možda fakultetima koje ih zanimaju, visokim školama koje žele da upišu i ostvare neki drugi pogled u vidu dalje karijere. Inovativni prostor inače simbolizuje dom, kuću znanja, gde je postavljen i edukativni materijal. Imamo kutak za profesionalnu orijentaciju, dakle šta bismo želeli u budućnosti da studiramo, čime da se bavimo. Ja iskreno mislim da je ova učionica veoma nešto jako inovativno, nešto jako unikatno, što treba đacima i mislim da treba češće da se praktikuje i u ostalim školama. Projektor je uvek dostupan za puštanje prezentacija i multimedijalnih sadržaja, a učenici će zajedno sa nastavnim osobljem kreirati programe do kraja školske godine. Svake nedelje će se održavati tematska nedelja koja će biti u sklopu toga što učenici žele. Dogovarat će se između sebe i svaka nedelja će imati organizovan određeni projekat kao i temu koja će biti obrađena te nedelje. Na otvaranju đačkog kluba bili su prisutni i profesori, a direktorka škole Sonja Mijatović-Okić poželela je da učenici u ovom prostoru provode vreme na kreativan način, druže se, bolje upoznaju, ali i razmenjuju iskustva. Premijera dečije predstave Pinokio biće izvedena u petak 23. februara u Šabačkom pozorištu. U predstavi igraju Dragan Petrović, Vladimir i Sonja Milojević, Jovana Pantić, Kristina Pajkić, Dejana Kostić i Veljko Eraković, a režiju i izbor muzike potpisuje Miodrag Dinulović. Početak je u 18.00.
Fudbaleri Mačve su u posljednjoj proveri pred nastavak sezone odigrali nerešeno protiv ekipe Tekstilca 1:1, a već za vikend Crveno-Crni u nastavku prvoligaške sezone dočekuju ekipu Vršca. U revanš susretu osmine finala EHF Kupa rukometaši Metaloplastike su poraženi od islandskog Valura sa 28:30. I ovdje se završava dalje nadmetanje naših rukometaša u Evropi. Nema puno vremena za odmor, jer Metaloplastika već sutra gostuje ekipi Obilića u Beogradu, a za vikend u derbiju plavi dočekuju šampiona države, ekipu Vojvodine. Uspešne su bile rukometašice Medicinara koje su na domaćem terenu savladale na ISU 25:22 i tako preuzele četvrtu poziciju na tabeli, što je i cilj šabačkog tima da do kraja takmičenja bude među četiri najbolje ekipe koje će obezbediti play-off. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. Šapcu sutra promenljivo oblačno uz mogućnost kratkotrajne kiše. Maksimalna dnevna temperatura 12 stepeni. Servis je prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledalci, bila je to informativna emisija Na licu mesta. Hvala vam na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program.